Galenika Fitofarmacija preporučuje. Ovih dana stresni uslovi prouzrokovani niskim temperaturama, snegom i padavinama imaju značajan uticaj na biljke pšenice. Pšenica se na terenu najčešće nalazi u fazi prvog, drugog kolenca, a obilaskom terena na pojedinim parcelama procenat prisustva pepelnice dosta je visok i prelazi 20%. Visoki procenat prisustva rđa i najčešći iznosi više od 15%. Pritisak septorioza, možemo slobodno reći, izuzetno je visok i na pojedinim lokalitetima konstatovano je prisustvo ovog patogena na više od 30%. Kompanija Galenika Fitofarmacija obezbedila je izuzetno efikasne proizvode namenjene zaštiti i ishrani pšenice. Pilon je sistemični fungicid, pouzdano rešenje naše kompanije u suzbijanju svih najznačajnijih biljnih bolesti u pšenici. Pilon odlikuje brzo usvajanje. Ne postoji rizik ospiranja kišom jer se preparat brzo apsorbuje vegetativnim delovima biljke. Neophodno je pilon primeniti što pre, čim se ostvare optimalni uslovi za rad kako bi sprečili dalje širenje patogena. Osim u pšenici, pilon je svoju visoku efikasnost pokazao i u usevu ječma. Sa ponosom napominjem da pilon od ove sezone koriste i farmeri zemalja Evropske unije. Prisutan je na parcelama u Nemačkoj i Irskoj. Sarađujemo sa Galenikom već duži niz godina unazad. Zadovoljni smo sa njihovim preparatima. Koristili smo za zaštitu pšenice od bolesti pilon, koji je odradio svoj posao kako treba. Ove godine planiramo da koristimo Fuligal Turbo P za prihranu folijarno pšenice i očekujemo odlične rezultate. Fuligal Turbo P je nov proizvod naše kompanije namenjen za prevazilaženje svih stresnih uslova, podizanje otpornosti biljaka i povećanje prinosa pšenice. Primenom Fuligal Turbo P omogućujemo pšenici sve neophodne uslove za postizanje visokih prinosa. Fuligal Turbo P sadrži poseban odnos mikro i makroelemenata uz jedinstven kompleks biostimulatora. Sadrži bakar koji je izuzetno značajan za biljke pšenice jer ulazi u sastav enzima. Nedostatak bakra najčešće se uočava na najmlađem lišću u vidu horoze. Glavna uloga Fuligal Turbo P je da biljci daje mogućnost da u početnim fazama razvoja i razvića održi sve svoje procese u optimalnim granicama, bez obzira na stresne uslove koji negativno utiču na te procese. Kondicioner je vode koji neutrališe negativno delovanje tvrdih voda za prskanje. Može se primeniti od prvog kolenca do cvetanja pšenice. S obzirom da sarađujemo već duži niz godina i da sam zadovoljan sa preparatima Galenike, očekujem da će Fuligal Turbo P da odradi isto svoj posao kao i pilon što odrađuje u svom delu, tako i Fuligal Turbo P u svom. Pilon i Fuligal Turbo P predstavljaju najbolje rešenje za zaštitu i ishranu pšenice. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.